Časni i prepodobni oci, uvaženi organizatori međunarodne naučne konferencije i uvaženi učesnici ove konferencije, poštovane koleginice i kolege, dame i gospodo. Čast mi je i veliko zadovoljstvo što imam priliku da vam se u ime rektora Univerziteta u Nišu i u ime celog rektorata Univerziteta u Nišu obratim povodom Međunarodnog kongresa pravoslavnih naučnika u Srbiji, hrišćanstvo i izazovi savremenog društva na otvaranju Međunarodne konferencije obrazovanja, nauka, kulture. Niš, grad u kome je rođen car Konstantin, je pre dve godine svečano i dostojanstveno obeležio jubilej od planetarnog značaja, 17 vekova od potpisivanja Milanskog edikta, čim je dozvoljena jedna od najvećih ljudskih sloboda, sloboda veroispovesti. U okviru Univerziteta u Nišu, kao njegova organizaciona jedinica, veoma angažovano deluje Centar za vizantijsko-slovenske studije koji organizuje naučne skupove, predavanje ugleda i predavača iz zemlje i inostranstva, organizuje saradnju sa drugim naučnim institucijama i podstiče veću interdisciplinarnost. Takođe, obavlja naučne istraživanja uz aktivno učešće naučnih radnika i studenta u oblasti uporedno proučavanja vizantijske i slovenske kulture i istorije, kao i vizantijske umetnosti, slikarstva, književnosti, muzike, arhitekture. U ovoj godini nizu manifestacija započete je i na našem univerzitetu obeležavanje značajnog jubileja za srpsku crkvu i državu. 8 vekova autokefalnosti srpske crkve. Sveti Sava se smatra prvim srpskim učiteljem i začetnikom obrazovanja, a njegovo ime poštuje se i slavi u svim institucijama obrazovanja. Univerzitet u Nišu, koji jeste misiona znanja i umetnosti, pravo je mesto za održavanje ovakvog naučnog skupa. Ispred Univerziteta u Nišu pozdravljam sve učesnike ovog eminentnog skupa. Želim vam uspešan rad i dobre naučne rezultate. A učesnicima koji dolaze iz drugih gradova i drugih država, želim prijatan boravak na našem univerzitetu i u našem gradu. Hvala vam.